Novi saziv Skupštine opštine Priboj konstituisan je utorak 18. avgusta. Od 41 odbornika, koliko čini sastav lokalnog parlamenta, mandati su potvrđeni za 40 odbornika, koliko je i prisustvovalo konstitutivnoj sednici, a izveštaje o rezultatima sprovedenih junskih izbora podneo je Radoš Kruškonja, predsjednik opštinske izborne komisije. Do izbora rukovodstva Skupštine sednicom su predsedavali najstariji odbornik Branko Đurović, član PUPS-a, kome su u radu pomagala dva najmlađa odbornika, Momir Janović iz SPS-a i Suzana Kolđić iz Zdrave Srbije. Za predsjednika Skupštine opštine Priboj izabran je Boris Mrdović, master spravnik sa liste Aleksandar Vučić i Ivica Dačić za našu decu, koji je u prethodnom mandatu obavljao ovu dužnost. Za zamjenika predsjednika Skupštine opštine Priboj izabran je Esad Mehović, odbornik sa liste akademik Muamer Zukorlić, stranka Pravde i pomirenja. Za sekretara Skupštine opštine postavljena je Milica Drobnjaković, diplomirana pravnica koja je do sada obavljala ovu dužnost. Za predsjednika opštine Priboj izabran je Lazar Rvović, diplomirani pravnik sa liste Aleksandar Vučić za našu decu, koji je i u prethodna 3 mandata obavljao dužnost predsjednika opštine. Za zamjenika predsjednika opštine Priboj izabran je Saša Vasilić, diplomirani inženjer elektrotehnike sa liste Aleksandar Vučić za našu decu, koji je u prethodnom mandatu obavljao istu funkciju. Za članove opštinskog veća izabrani su Nenad Penezić, profesor srpskog jezika i književnosti, Novko Prijević, penzioner, Jasmin Hadžović, preduzetnik, dr. Jasminko Toski, specijalista neurologije, Ujadin Radović, preduzetnik, Dragan Ljeljan, novinar i Drago Drobnjaković, preduzetnik. Zahvaljujući se na izboru i ukazanom povjerenju, novi i stari predsjednik opštine Priboj je istakao da je pred rukovodstvom opštine i skupštinom veliki posao, kako bi Priboj nastavio sa ekonomskim oporavkom i da su svi koji imaju dobre ideje uvek dobrodošli. Pa prvo da se zahvalim odbornicima na iskazanom povjerenju, a prioriteta ima mnogo posla, ima mnogo i započetih i planiranih investicija i stvarno ono kao što sam rekao na Skupštini, kad uđete u velike projekte, tek vidite koliko u malim sredinama kao Priboj nedostaje kadra, koliko nedostaje stručnih ljudi, ljudi koji hoće da rade, koji imaju viziju, koji znaju šta treba. Ja sam i pozvao, bez obzira na stranačku pripadnost, čak i one političke subjekte koji ne participiraju u radu ove Skupštine, da smo uvek otvoreni za saradnju, da smo uvek otvoreni za dobre ideje, dobre projekte. Nama prestoji stvarno dosta posla. Već u septembru i oktobru, u septembru počinje se radi gradska toplana, počinje se radi trafostanica 110, pustamo u funkciju potpuno renoviranu fiskulturnu salu u osnovnoj školi Branko Radičević. U završnoj fazi su tenderska procedura za izgradnju staze pored Lima u Starom Priboju, to je 20 miliona dinara, onda u završnoj fazi tenderska procedura počinje i to očekujemo da se u narednih par mjeseci otpočnu radovi. Škola na Buči, to je u suštini škola za rekreativnu nastavu, a suštinski je faktički se dobija jedan hotel. Nastavljamo radove, gotovo asfaltirani su, intenzivni, traju koliko god bude dozvoljavala građevinska sezona, gotovo na teritoriji cijele naše opštine. Planiramo, tako smo dobili informaciju od investitora, da će i do kraja septembra, početkom možda oktobra, početi s radom i novoizgrađena fabrika na Mostini, gdje očekujemo, koja se radi za kapacitet od 400 radnih mjesta, očekuje se prijem 200 ljudi. Pri kraju je, očekujemo prijem 100 ljudi u Imoldu, novom zakupljenom prostoru, tako da ima dosta posla. Radimo pripreme, to je velika je papirologija, velike su pripreme oko toga da stvorimo uslove da u narednoj godini krene gradnja kasarne u Priboju, tako da i tu negdje 500 ljudi će biti angažovan. U Starom Priboju prošli su nam projekti, odobreno je i rekonstrukcija komplet ulice 12. januara, to neće to biti danas bilo je dosta konstruktivnih predloga, evo na primjer, iako nije bilo u skladu sa dnevnim redom, ali odbornik POKS-a je izneo teme koji upravo jesu teme životne, koji su teme gdje treba se raspravlja u Skupštini, gdje treba se raspravlja u veću, gdje treba da se uključim direktno i ja u to rešavanje. To su upravo životne teme, nadam se da ćemo se baviti tim životnim temama, rešavanjem tih životnih tema. Da se vratim na Stari Priboj, na proleće očekujemo da se pusti
u rad hotel sa 4 zvezdice, do tada moramo da uradimo komplet rekonstrukciju ulice 12. januara. To će biti popločavanje bez trotoara, ali ide i zamena komplet vodovodne kanalizacione mreže. Ovih dana raspisujemo tender za staru pijacu, to smo dobili sredstva od Ministarstva za lokalne samoupravu. To je za stari Priboj, još imamo jednu zgradu da radimo. Ovde u Domu kulture radi se krov, treba se raspiše tender, odobrena su sredstva od Ministarstva energetike za energetsku efikasnost, to je zamena fasade, stolarije, to je vezano za stari, pa ima mnogo toga. Sad kažem, stvarno smo formirali dobre timove, imamo obučene ljude da iznose velike projekte u oblasti obrazovanja. Završen je projekat za gimnaziju, prelep jedan objekat koji će biti finansiran, radi se, otpočeli su radovi na projektovanju poluolimpijskog zatvorenog bazena i radit će se komplet i rekonstrukcija škole Vuk Karadžić, čime ćemo imati sigurno jedan od najboljih, najsavremenijih školskih kompleksa pa u Srbiji sigurno, možda i šire u ovom delu Evrope, to za sigurno. Ima mnogo da se radi, mi smo tu na kraju, izloženi smo i oceni ne samo odbornika, već i građana. Ja sam to i rekao na Skupštini, opet ću ponoviti, pripadam političkoj stranci koja ne prihvata i ne prašta, ne radi, ne rezultate. Znači, mislio sam, hteo sam, planirao sam, to za nas ne postoji. Svedoci smo ovih dana, a i u prethodnom periodu, da gotovo pola predsjednika opština je smenjeno, što znači ja sam direktno pored suda svojih građana izložen i oceni rukovodstva moje stranke i ja moram da podnosim izveštaje o konkretnim realizovanim projektima. Znači, imam dvostruku kontrolu, tako da ću i od svojih saradnika tražiti redovne izveštaje u onom segmentu i onoj oblasti koje budu radili. Tu smo da se trudimo da učinimo maksimalno koliko možemo, da li je to dovoljno, ima sudija koji će sve to proceniti. Verujem da ćemo kao parlament i dalje aktivno davati doprinos razvoju naše lokalne zajednice, u kome će, verujem, kao i u prethodnom sazivu, dominirati duh uvažavanja, tolerancije i konstruktivnog dijaloga, rekao je ponovo izabrani predsjednik Skupštine opštine Priboj. Najprije koristim priliku da čestitam novoizabranim odbornicima na verifikaciji mandata, naravno svim lokalnim funkcionerima na teritoriji opštine Priboj koji su danas učestvovali u konstituisanju lokalne vlasti. Ono što je posebno smatram bitnim da u narednom periodu očekujem jedan kvalitetan rad lokalnog parlamenta, pre svega kao što smo i prošli put dali odgovor na sva pitanja, da budemo motor razvoja, da brzim i efikasnim sednicama i jednim kvalitetom i dijaloga i uvažavanja duha tolerancije i svega onoga što Priboj kao sredina nosi, pokažemo i dalje ono što smo imali u prethodnom sazivu, da nosimo u sebi, pre svega da damo akcenat na vraćanju života u Priboj, da damo akcenat na svim onim započetim infrastrukturnim i suštinskim pitanjima i projektima koje smo kao tim do sada sprovodili i radili i nadam se da ćemo i kao lokalni parlament učestvovati u tome sa svog aspekta, znači u smislu i brzine i jednog kvalitetnog odgovora na sve odluke i projekte kao opšte akte koje donosimo, da bi omogućili da izvršni organi vlasti rade brže i bolje i kvalitetnije, a opet još jednom podsjećam sve u interesu ove sredine i ovog grada. Mi smo u prethodnom sazivu imali također kvalitetnu opoziciju, jedan drugačiji duh je bio, s obzirom da smo mi imali kvalitetne pripreme svih tih sednica u smislu skupštinskih odbora i radnih tela i dogovaranja onoga. Ovo je bila konstitutivna sednica gde se konstituišu svi organi, naravno i ova sljedeća će konstituisati te odbore, tako da nije samo plenarno zasjedanje ono što javnost vidi. Mi smo akcent dali u prethodnom sazivu na ta preplenuma zasjedanja. Također očekujem da opozicija u jednom korektnom i fair dijalogu, pre svega bitno je da uvažavamo različitosti, bitno je da poštujemo dostojanstvo ovog parlamenta. Bili smo primjer na teritoriji ovih opština kako to treba. I nadam se da će i odbornici opozicije, naravno uvažavamo sve moguće ideje, sve različitosti koje ispoljavamo i kao ljudi i tako dalje, a u jednom interesu pre svega
kvalitetnijeg doprinosa životu i razvoju ovog grada za afirmaciju pre svega pravih vrednosti koje Priboj ima u godinama koje su iza nas i ono naravno što smo mi i strateški kao jedna šira koalicija zacrtali za budućnost Priboja. Podsjetimo, na lokalnim izborima u opštini Priboj učestvovalo je 6 izbornih lista. Izborna lista Aleksandar Vučić, Ivica Dačić za našu decu osvojila je 28 odborničkih mandata. Lista Akademik Muamer Zukorlić, Stranka pravde i pomirenja, 2 mandata. Lista Zdrava Srbija, Milan Stamatović, 5 mandata. Lista Najbolje za Priboj, SDP, LDP, dr. Jasminko Toskić i Jasmin Hodžić, 3 mandata. Lista SDA, dr. Sulejman Ugljanin, 2 mandata i Pokret obnove Kraljevine Srbije za Priboj pravih vrednosti, 1 mandat. Zbog izbora na funkcije predsjednika i zamjenika predsjednika opštine Priboj, Skupština je konstatovala prestanak odborničkih mandata Lazaru Rvoviću i Saši Vasiliću, kao i doktoru Jasminku Toskiću, koji je izabran za člana opštinskog veća. Iz ličnih razloga ostavku je na mjesto odbornika u Skupštini opštine Priboj podneo Jasmin Hodžić, što je Skupština također verifikovala. Zbog trenutne epidemiološke situacije, konsultivna sednica Skupštine opštine Priboj održana je u velikoj sali Doma kulture uz poštovanje svih preporučenih zaštitnih mjera.